Posle proglašenja vanredne situacije u Tutinu, stanje se polako popravlja. Važni putni pravci na području cele opštine su prohodni, a najteže na Gornjoj Pešteri, gde vodovod ne funkcioniše, što otežava situaciju svim meštanima. Nema pitke vode, a veliki problem je i napajanje stoke. U kasnim večernjim i ranim jutarnjim satima temperatura na Gornjoj Pešteri dostiže i do minus 30 stepeni Celzijusa. Poslije proglašenja vanredne situacije u opštini Tutin se stanje postepeno popravlja, a svi važniji putni pravci su prohodni. Ipak je najteže na Gornjoj Pešteri, gdje radnici komunalnog preduzeća Gradac pokušavaju od ranih jutarnjih sati da saniraju pešterski vodovod koji nije u funkciji. Dakle, svi magistralni putevi prvog i drugog reda i seoski putni pravci su prohodni do mesnih centara u selima. Sva raspoloživa mehanizacija je na terenu i radi na sanaciji i raščišćavanju. Ima li izgleda da proradi ovaj pešterski vodovod? Pa, kako sam i napred rekao, ekipa je na terenu, očekujemo da će uspeti da bar u jednoj meri obezbedi vodu za piće za jedan deo stanovništva koji je bez vode. To je neki od zaključaka sa današnje sjednice štaba? Pa upućen je zahtev prema Republičkom štabu za vanredne situacije u vidu pomoći. Dakle, veoma veliki troškovi su lokalne samouprave koja nije u mogućnosti da nadoknadi sve zahteve operatera koji angažuju svu raspoloživu mehanizaciju na teritoriji opštine Tutin. Upućen je zahtev dakle, u pomoći gorivu cisterni za snabdevanje vodom, laktofrizi za čuvanje mlijeka. Dakle, i farmeri su usled obilnih snežnih padavina, niskih temperatura, onemogućeni da rade otkup mlijeka. Opštinski štab za vanredne situacije u stalnom zasjedanju, a današnjom sjednicom je predsjedavao zamjenik predsjednika opštine Tutin, Kenan Mašo Hot. Snabdjevenost strujom na Gornjoj i Donjoj Pešteri je uredna, a radnici Doma zdravlja su jučer uspješno evakuirali jednu stariju bolesnu ženu iz sela Braćak na Gornjoj Pešteri i prevezli je u Tutinski dom zdravlja. Sve tri mljekare u Tutinskoj opštini rade. Veterinarska služba ima dosta posla, pogotovo na seoskim područjima, a za sada to sve nekako funkcionira. Jedino je u gradu elektromreža preopterećena, pa u kasnim noćnim satima ima povremenih kraćih iskakanja iz mreže i nestašice električne energije. Temperature na Gornjoj Pešteri u kasnim večernjim i ranim jutarnjim satima dostižu i do minus 30 stepeni Celzija.